Dugogodišnji voditelj televizije Prva Goran Dimitrijević napušta ovu kuću. Ovu informaciju potvrđuju sa Prve televizije. Istina je da smo sa dugogodišnjim voditeljem B92 i Prve sporazumno raskinuli saradnju. U narednom periodu se mogu očekivati brojna iznenađenja kad su u pitanju ne samo transferi, već i predstavljanje potpuno novih TV lica, naveli su iz Prve televizije. Podsjetimo, pre dolaska na Prvu televiziju, Goran Dimitrijević je radio na televiziji B92.